أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: događaj iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem sam navodio. U Sahih Buhariju se spominje kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem svom zetu i kćerki usmjerio na klanjanje tahadžud namaza, i to na sljedeći način. Hazreti Ali bin Abi Talib radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posjetio njega i Fatimu radijallahu anha i upitao da li vas dvoje klanjate. Ja sam odgovorio: Allahu poslaniče, naši životi su u Allahovim rukama i on nas probudi kada god on to poželi. Ovo se spominje u vezi tahadžud namaza, to jeste noćnog namaza. Hazreti Ali radijallahu anhu kaže: nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio na ovo, već se otišao je. Ali dok je odlazio, čuo sam ga da kaže ovo dok udarao je svoje bedre rukama. I poslanik je govorio: od svih stvari čovjek je najviše kao kontraverzan. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je u vezi ovoga zabilježio: jednu večer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posjetio svog zeta Alija radijallahu anhu i Fatimu radijallahu anha i upitao ih je da li klanjaju tahadžud namaz. Namaz koji se klanja u pola noći ili poslije ponoći. Hazreti Ali radijallahu anhu je odgovorio: o Allahu poslaniče, mi pokušavamo da ga klanjamo, ali Allahovom voljom ako mi se ne probudimo, onda mi propustimo ga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao: trebate da klanjate tahadžud namaz, i ustao je i otišao je svojoj kući, ali na odlasku je ponavljao jedan ajet iz časnog Kur'ana koji znači čovjek je često ne prihvata svoje greške i pokrivaju tu grešku sa mnogim izgovorima. Umjesto da su rekli da se nekada znači imaju grešku i ne probude se, zašto su to oni znači pripisali da ih Allah znači ne budi? Zašto su to pripisali kao da je Allahovom voljom ta greška? Dalje Muslim Maud radijallahu anhu na drugom mjestu govori u vezi ovog istog incidenta da je Hazreti Ali rekao da znači jednom kao da jednom odgovorio časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, što bi možda prouzrokovalo i neki argument iz toga s nekim ljudima, ali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na najljepši način to odgovorio. Znači nije pokazao ljutnju, nije znači odgovorio je na takav način
da je to ostalo cijeli život, znači te riječi su do zadnjeg dana njegovog života ostale uz njega. I dan danas kada ljudi saznaju kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovarao na nešto čime on nije bio zadovoljan, ostavlja ljude u takvom znači pozitivnom iznenađenju. Tako Hazreti Ali kaže, posjetio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mene i Fatimatul Zahra, to jeste njegovu ćerku, poslanikovu ćerku Fatimu radijallahu anha, i pitao nas je zar vi ne klanjate tahadžud namaz? Hazreti Ali kaže, ja sam mu odgovorio Allahu poslaniče, naše su životi u rukama Allaha dželešanu, pa kad god on poželi mi se i probudimo. I znači navodi da ništa mi nije rekao, ali kada se okrenuo, znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, od svih stvari čovjek je najviše kontroverziran. Neka je hvala Allahu dželešanu. I ovo je prelijep način i znači pokazivanje da Hazreti Ali nije trebao na taj način da mu odgovori. Da je to bio neko drugi, oni bi počeli da se svađaju sa njim i rekli bi, pogledaj moj status, a tvoj odgovor kakav je. Znači, zar ti imaš dozvolu da tako razgovaraš sa mnom i slično. Znači da ovo nije bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, drugi bi tako na taj način i rekli bi da znači da je to totalno netačno, da ljudi nemaju znači moć da se probude ili da to nije do njih da ustanu da klanjaju. Mogao je reći da je to totalno protiv časnog Kur'ana, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije to rekao. Niti je bio uzbuđen, niti se svađao sa Hazreti Alijem u vezi toga, već jednostavno se okrenuo, jeste pokazao da je šokiran s njegovim znači odgovorom u vezi toga kako ljudi nalaze izgovor u svemu. I ovaj postupak je toliko dovoljan da 100 debata u vezi ovoga znači će da zatvori. Možemo da naučimo mnogo stvari iz ovog hadisa. Hazret Muslima Maud radijallahu anhu dalje kaže, kroz ovo možemo da znači naučimo o drugim moralima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prvo možemo da vidimo koliko se poslanik sallallahu alejhi ve sellem brinuo za duhovnu status njegovih bližnjih. Znači dolazio je po noći da ih to pita. Imamo mnogo ljudi koji su pobožni sve, ali nemaju znači taj uticaj da u svojoj kući reformišu ostale. Ima jedna izreka da postoji tama ispod lampe, da znači svijetli sve okolo, ali tama je odmah ispod te lampe. Na isti način ti ljudi idu, pobožni ljudi idu i govore drugima šta trebaju raditi sve, ali od tog svjetla nema koristi u njihovim kućama. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem se brinuo da to svjetlo koje je želio da u cijelom svijetu proširi bude znači osvijetli i njegove najbliže. I on je uzeo ovu znači odgovornost da ih pomogne. Znači moralno reformisati one koji su vam bližnji, to je tolika posebna osobina i da ovo znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije posjedovao, onda u njegovim moralima bi bilo nedostatka. Ali pošto je on posjedovao najbolje, najodličnije morale i zato ovo nalazimo u prevelikoj količini u njegovom karakteru poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I drugo što možemo da vidimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem potpuno znači bio ubijeđen u poruku koju on širi svijetu i nikada nije ni za jedan trenutak sumnjao u njih.
neki optužuju da Bože sačuvaj da bi kao ovo proširio u cijelom svijetu, kao on je to započeo i on nije primio objavu u vezi ovoga. To su ti oponenti koji znači izmišljaju laži protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo znači su neki pisali, a također su i oni nevjernici u njegovom vremenu ovo govorili. Ali ovo nije tačno jer niko u cijelom svijetu nikada nije bio ubijeđen u poruku koju je donio kao što je to bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Naravno stvar da ljudi mogu da sumnjaju i sve to, ali kako da sumnjaju u nešto gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem ide u toku noći svom zetu i kćerki da ih podstakne na ovaj namaz. Na namaz koji nije znači obaveza kao u smislu farza, ali to je Allah ostavio vjernicima i njihovom znači imanu da se bude u toku noći i da klanjaju, mole se njemu. I ovo znači da ova njegovo djelo zaista pokazuje toliko mnogo da znači on svoje podstiče da klanjaju da bi i drugi ljudi to radili. U drugom smislu, zašto da lažov ide i svojoj djeci to govori kad zna da u tome, da li to oni radili ili ne, nema nikakve znači dobiti. Takva osoba nikada ne bi otišla svojoj djeci da kažu da slijedi njegovo znači učenje. Ovo jedino se dešava ako osoba potpuno ne vjeruje u tu poruku koju je donio, znači to se može tad desiti. A treći primjer iz ovoga jeste kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem se ne ni s kim svađao, ne ništa, već bi na najbolji način pokazao smireno šta trebaju da rade. U ovom slučaju Hazreti Ali radijallahu anhu je želio da kao izbjegne to poslanikovo pitanje i da kaže kad osoba zaspi, onda nema kontrole kad će se probuditi. Znači nema kontrolu iznad sebe kad spava. I kao ako Allah ga probudi, onda će da klanja, jer u to vrijeme, na primjer, nije bilo ni ovih alarma da nas bude. Naravno stvar kad je ovo čuo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem osjećao se kao neugodno, ali vjera u našem srcu znači treba da bude to što će nas da probudi i da ne želimo da znači ispustimo blagoslove. I zbog toga je onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da čovjek zaista je kontroverzan. I Hazreti Ali radijallahu anhu kaže pa poslije toga ja nikada nisam znači zanemario tahadžud. I trebamo da se sjećamo na ovaj znači događaj da bi i mi znači popravili buđenje na tahadžud. Misionari, oni ljudi koji su dali život u službi džamata, oni ljudi koji imaju ikakvu funkciju u džamatu, trebaju dobro da obrate pažnju na ovo. Molitve koje se u noći znači klanjaju, mnogi blagoslovi od Allaha i milost se spušta tada. A trenutno ove su neophodne molitve da se svijet sačuva od uništenja i razaranja. Benu Kenka borba u historijskim knjigama je zapisana, dogodila se u drugoj hidžretskoj. Zapisano je da je kad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio u Medinu, da su se nevjernici podijelili u 3 grupe. Znači prva grupa je bila s onima s kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao ugovor i u tom ugovoru jeste da se neće boriti protiv muslimana i da neće pomagati one koji se bore protiv muslimana. Benu Kurejza, Benu Nazir i Benu Kenka, jevrejska znači plemena, su ušla u ovaj ugovor. Druga grupa je bila oni koji su se borili protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To su bili Korejšije. Treća grupa je bila oni koji su znači nisu ništa imali s poslanikom, samo su onako čekali i u tim plemenima su bila različita mišljenja.
Neki su željeli u svojim srcima da muslimani pobjede, dok drugi su željeli da nevjernici pobjede. Benu Huza pleme je to želilo muslimansku pobjedu. Benu Bakr su željeli da nevjernici pobjede. A neki su kao bili plemena koja su kao pomagala muslimanima, ali su u tajnosti pomagali nevjernicima. To su znači licemjeri. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, ušao je pod ugovor sa svim jevrejima. Znači bio je kontrakt s njima i tako je uspostavljen taj ugovor mira između njih. Tu je bilo mnogo znači uvjeta. Jedan jeste da neće pomagati neprijatelje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U historiji je zabilježeno u vezi Benu Kenka. Ibn Isa kaže Šaz bin Kejs je bio jedan starac koji je znači imao veliku mržnju prema muslimanima. Aus and Hazraj plemena su, oni su bili ashabi, su nešto razgovarali. Šaz bin Kejs je prošao pored njih. Oni su znači prije islama bili neprijateljska plemena, ali kad je on vidio da su oni zbog islama sjede zajedno i da su zaboravili znači svoje neprijateljstvo, on je bio mnogo ljubomoran vidjevši to i onda im je rekao Benu Kejla, obraćajući se poglavicama tih plemena, kao rekao je tako mi Allaha, ako su časni ljudi iz Hazridža i drugog plemena kao postali ujedinjeni, onda mi ne možemo živjeti ovdje. Pokušao je znači da tu staru mržnju iz njih izvede. I bile su neka omladina s njim jevrejska i rekao im je da idu da sjede između muslimana i da govore u vezi tih neprijateljskih situacija koje su se desile i kao da oni neku poeziju iz tih vremena kad je napisana njihovih neprijateljskih kao izgovori. Borba Boaz znači se desila između Aus and Hazraj plemena prije islama, gdje Aus je tad pobjedio Hazraj. Hudair bin Saman Ašari je bio znači poglavica Aus plemena. On je bio otac Hazreti Usejda radijallahu anhu. Amar bin Numan Bajazi je bio poglavica Hazraj plemena i oba dva su njih dvojica su bili ubijeni u toj borbi. Ovi jevrejska omladina su znači počeli da im govore u vezi ovoga i tada su uzbudili znači ljude iz ovih različitih plemena i onda su počeli da se svađaju i počeli su da govore ko je superiorniji i to je došlo i počeli su znači da se svađaju. Novi predstavnici ovih plemena, znači poglavice su rekli ako žele to drugo ili da mogu da nastave neprijateljstvo i bili su spremni da se bore. Znači oni su prihvatili islam, ali s jedne strane je još to neznanje u njima bilo. I rekli su kao da će se boriti kod mjesta Hara, mjesto blizu znači Medine. I oni su se tako spremili, dogovorili se to mjesto. Hara ima 3 lokacije koje su udaljene kao 3 milje jedna od druge, istočno, zapadno. Znači spremili su se za rat. Kako god Allah je želio da vijesti u vezi ovoga dođu do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad je čuo ovo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odmah pozvao muhadžire, ashabe i krenuli su prema Aus i Hazredžu plemenu. I onda se obratio njima sa velikom mudrošću. Allah, vi ste se vratili u vrijeme neznanja, iako sam ja među vama i kada vas je Allah uputio u islam, vi ste znači čast dobili kroz islam. Vaša praksa iz vremena neznanja je bila istrebljena. Vi ste znači dobili spas i ljubav jedna prema drugima je bila znači usađena u vaša srca. Vi se sada okrećete prema starim načinima
ove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su toliko njih dotakle da su odmah pokazali znači pokajanje i počeli su da plaču. Ljudi koji su došli da se znači borbu vode jedni protiv drugih, sada su počeli da se grle i da budu potpuno poslušni poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je spomenuto u Sirat ibn Hišam. U vezi Jevreja i njihovog prekida tog sporazuma mira s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem zapisano je poslije bitke ili pobjede na Bedru. Tada se ljubomora u njima probudila i počeli su znači da jednostavno skupljaju neprijateljstvo prema poslaniku i oni su znači prekinuli svoj ugovor i govorili su: o Muhammede, da li ti misliš da smo mi kao tvoji ljudi? Nemoj da kao se varaš, borio si sa ljudima koji ne znaju ništa u vezi rata i zbog toga si ih pobjedio. Oni su govorili u vezi Bedra. I rekli su: mi smo hrabri, tako nam Boga, ako se s nama budeš borio, vidjet ćeš da ćeš biti kao pobjeđen. Prvo od jevrejskih plemena koje je prekinulo ovaj znači ugovor je bilo Benu Kenka. Postoji zapisan je događaj njihovog znači ovoga neprijateljstva, da su prvo bili okrutni prema jednoj ženi muslimanki. Znači osim njihove neprijateljstva prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem zapisano je da je jedna žena od jednog ensarije donijela znači nešto da na market da proda i ona je znači prodala to što je donijela da proda i onda je otišla u jevrejsku neku prodavnicu da gleda neki nakit. Od tada ona je imala pokriveno cijelo tijelo i lice i neki od njih je govorio da ona otkrije lice, ali nije htjela. Tada je znači taj vlasnik te prodavnice privezao njenu odjeću za nešto. Drugi hadis ili na drugom mjestu se prenosi da je ekserom zakucao njenu odjeću. Ona nije bila svjesna toga i kada je ustala da krene, njena odjeća je znači bila svočena i tako je otkrilo je. I oni su počeli znači da se smiju. Ona je počela da plače i da viče. Jedan musliman je prolazio tuda. Čim je ovo ugledao, krenuo je prema tom Jevreju i ubio ga je, tog gazdu te prodavnice. S mačem znači. Onda su ti Jevreji napali tog muslimana i ubili su ga. Poslije ovoga muslimani su bili vrlo ljuti na Benu Kenka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao da nisu u ugovoru ništa naveli u vezi na primjer incidenta kao što je ovaj. Ubada bin Samet je rekao radijallahu anhu: o Allahov poslaniče, ja sam uz Allaha i njegovog poslanika i muslimane i ja ne uzimam nikakvu odgovornost više za ovaj ugovor mira. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pokušao znači da razgovara sa Benu Kenka, ali umjesto da nađu neku zajednički dogovor, oni su počeli otvoreno da prijete. Detalji u vezi ovoga su sljedeći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o ljudi iz Benu Kenka, pokušajte da se znači spasite, kao da ne budu kažnjeni na isti način kao što su to na Bedru bile Kurejšije. Onda budite poslušni jer znate da sam ja od Allaha dželešanuhu i ja sam njegov poslanik i ovo je istina o kojoj vi možete da nađete u svojoj knjizi i to u vašem zakonu, znači i koji vam je
je Allah vama dao. Oni su rekli, o Muhammede, ti možda misliš da smo mi kao tvoji ljudi, nemoj da budeš, kao nemoj da se varaš, ti si se borio s ljudima koji ništa ne znaju u vezi rata i zbog toga si i pobjedio. Kako god, tako nam Boga, ako se budeš borio protiv nas, zaista ćeš vidjeti šta je prava hrabrost. U drugom hadisu se prenosi kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi prekidanja, znači ugovora mira od Jevreja u toku Bedra. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao na marketu Benu Kenka ljude i upozorio ih je. I oni kažu da su oni odgovorili ovako na isti način. A Benu Kenka, znači Jevreji su otišli i u svoje tvrđave. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo prema njima, a postavio je Ebu Lababa kao emira Medine. Zastava poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila bijela. Hazreti Hamza radijallahu anhu je nosio tu zastavu. I onda su oni bili pobjeđeni. Zapisano je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih držao 15 dana u opsjedi. 15. šavala je krenuo i bio je do mladog, znači mjeseca Zulkada. I onda, znači, Jevreji su poslali posle 15 dana pismo poslaniku ili nekoga da se dogovore, ako ih on pusti, oni će zauvijek napustiti Medinu, ali ako ih pusti da izađu kao u sigurnosti. Rekli su da će ostaviti svoju imovinu, samo da im ne dira djecu i žene. Sve, znači oružje, sve će ostaviti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prihvatio ovo od njih i naredio im je da izađu iz Medine. Ovo je u Siratul Halebija zapisano. U vezi Abdullaha bin Ubeja bin Salula postoje mnoge zabilješke i da je on posjećivao poslanika sallallahu alejhi ve sellem mnogo puta. On je bio kao prijatelj Benu Kenka i on je pokušavao da promijeni, znači, mišljenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi njih i nadao se da će poslanik kao sallallahu alejhi ve sellem oprostiti njima. I kao da ih ne ubije, da ih ostavi, znači da ih pusti da odu. Iz ovoga neko može zaključiti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio da ih ubije. I zbog njegovog molbi mnogih da su kao da im je oprošteno. Kako god, ovo je netačno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije planirao da ubije njihovu djecu i žene ili bilo koga od njih. Ovakve znači hadisi su netačni. Sejd Burkat Ahmed u vezi hadisa kao što je ovaj kaže. I kao da je došao Abdullah bin Salul kod poslanika i rekao, ponašaj se dobro prema mojim ljudima, kao molim te nemoj ih ubiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kao da ide od njega, onda kao on je opet molio i poslanik kao da je rekao zašto ih ti ne uzmeš kao sa sobom. I mnogi su ovo ovako prenijeli, ali u Ibn Isak u riječima uopće nema indikacije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio da ih ubije. I kao mnogi su na ovaj način to prenijeli, ali mi moramo, Halifat Masih kaže da iako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u to vrijeme bio smatran kao politički vođa, nikada se nije sa okrutnošću ni prema neprijateljima odnosio. On nije volio znači nasilje. Iako je ikada bio u borbi, išao je zbog toga što je morao. I u borbama je znači učinio sve da se smanji krvoproliće. Znači detalj u vezi ovoga, znači ovo jevrejsko pleme je bilo istjerato. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Ubejda bin Samit da nadgleda ovo
dao im je znači 3 dana da napuste Medinu i oni su napustali Medinu u 3 dana. A prema jednom hadisu se kaže da su Jevreji tražili više vremena, ali da poslanik sallallahu alejhi ve sellem im nije dozvolio. Otišli su prema Azrijatu iz Medine, grad neki. Hazreti Muhammed bin Maslema je prema drugom hadisu bio kao zadužen za ovaj njihov nadgledanje njihovog iseljenja. Moguće je da su oba dvojica njih bili zaduženi za ovo. I kada su otišli, mnogo oružja je znači ostavljeno. Ovo je zato što su oni bili od ovih plemena najbogatije pleme. I oni su bili najspretniji u ratu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izabrao neki od ovog oružja za sebe. I spominju se također imena kako su nazvata ova oružja i gdje su ili slomljena. U knjizi Pečat poslanika u vezi ovoga se spominje. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem doselio u Medinu, tu su bila 3 jevrejska plemena, Benu Kenka, Benu Nazir i Benu Kurejza. Čim poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao u Medinu, on je uspostavio znači mir sa ovim plemenima i znači imali su ugovor da zajedno žive u harmoniji i oba dvije strane su bile zadužene za držanje mira u Medini. Ako neko izvana napadne Medinu, svi zajedno trebaju da se bore za odbranu. Na početku Jevreji su znači se bili složili sa ovim ugovorom ili nisu otvoreno znači pokazivali nikakvo neprijateljstvo. Ali poslije kada su Jevreji primijetili da muslimani sve više i više napreduju u Medini, onda su počeli da mijenjaju svoje mišljenje ili svoje osjećaje prema muslimanima i onda su počeli da spletkare na razne načine. Do te mjere da nisu također pokušali da zavade muslimane. I ovdje se spominje taj događaj u vezi Aus i Hazrađ plemena kako su sjedili zajedno i razgovarali, ali kako je Jevrej došao i znači im posjetio ih na njihovo neprijateljstvo u vrijeme prije njihovog znači prelaska na islam. Ovo sam spomenuo ranije detaljno. I onda znači ta osoba je uspjela da zavadi ove muslimane i rezultat toga je bilo kao da su oni htjeli da se bore jedni prema drugima. I hvala Allahu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u pravo vrijeme i smirio ih je i rekao da li vi znači pratite vrijeme neznanja dok sam ja još među vama. Zar vi zaista niste zadovoljni time da vas je Allah kroz islam napravio braćom? Ensarije su počeli da plaču poslije ovoga i počeli su da se grli i pokajali su se. Onda također spominje bitku na Bedru i pobjedu muslimana i kako je ovo znači utjecalo na Jevreje. I otvoreno su govorili da šta ako ste vi pobjedili Kurejšije kao da su oni najbolji kao u ratu i neka Muhammed se kao protiv nas bori i mi ćemo mu pokazati kako se ratuje. I ovo je išlo do te znači mjere da jednom su ovo govorili dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio prisutan. U hadisu poslije Bedra da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se prenosi pozvao Jevreje i znači upozorio ih je i također ih je pozvao u islam. Jevreji su odgovorili na ovu njegovu poruku mira na sljedeći način: O Muhammede,
Izgleda kao da si postao arogantan time što si ubio nekoliko Kurejšija. Ovi ljudi nisu imali iskustva u ratovanju. A ako nas počneš boriti se protiv nas, vidjet ćeš ko su zaista znači ratnici. I počeli su da također planiraju da likvidiraju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Talha bin Bara trebao da premine, on je rekao ako u noći preminem, nemojte da javite to poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ne želim da se nešto desi poslaniku zbog mene od Jevreja. Znači, poslije Bedra Jevreji su otvoreno počeli da spletkare. Benu Kenka je znači bila najjače pleme i oni su otvoreno to i započeli. Historičari pišu da Benu Kenka je bilo prvo pleme koje je prekinulo ugovor mira sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Znači, posle Bedra su počeli otvoreno da znači šire mržnju i prekinuli su znači ugovor. Ali prema poslanikovim sallallahu alejhi ve sellem uputama muslimani nisu smjeli uopšte da se ponašaju na bilo koji način neprijateljski. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači pokušao i da da se lijepo ophodi prema njihovim sentimentima. Jednom musliman i Jevrej su se posvađali. I Jevrej je govorio da Musa ima alejhiselam najveći znači superiornost nad svim poslanicima. I ovaj musliman je na vrlo kao okrutan način rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najsuperiorniji. I kada se ovo znači predstavilo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je rekao muslimanu: nije tvoja dužnost da ti govoriš u vezi superiornosti Allahovih poslanika koji ima jedan iznad drugog. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda spomenuo da djelimično Musa alejhiselam ima kao superiornost, ali unatoč ovome Jevreji su i dalje nastavili svoje neprijateljstvo. I oni su bili ti koji su kreirali taj rat i zbog svoje mržnje u svom srcu. I onda je također spominje u vezi muslimanke koja je otišla u taj dućan i koje smo već spomenuli. I spominje sve šta je taj znači gazda te prodavnice uradio. I kako kada je ona ustala, njena odjeća znači bila zbog toga što je on svezao za nešto, znači neki dijelovi njenog tijela su bili otkriveni i oni su se tada počeli da smiju. I onda je ona počela da plače i pozvala je pomoć i tada je jedan musliman bio blizu i ubio je toga Jevreja. Onda su Jevreji njega ubili sa svojim mačevima. Kada su muslimani bili informisani u vezi ovoga, bili su znači zaista ljutito uznemireni i onda se tu nemir desio. I onda također navodi kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obratio da ovo nije u redu, pokušao je da smiri situaciju, da trebaju oni da se klone ovakvih znači provokacija i da se boje Boga. Umjesto da oni se pokaju, oni su znači odgovorili vrlo negativno i oni su rekli: nemojte da se vi kao ponosite vašom pobjedom na Bedru, ako se budete znači borili protiv nas, vidjet ćete ko su ratnici i slično.
I onda je tako, to se desilo da poslanik posle toga krene znači na Benu Kenka opsjetu. I oni su imali znači i tada šansu da se pokaju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači bi im oprostio, ali oni su tu stajali spremni za rat i onda su tada islam i znači muslimani i jevreji su se tada borili. I njihova taktika tad rata je bila da jedni bi bili u svojim tvrđavama, drugi bi znači napadale bi, opsjeda bi bila dok neko ne bi odustao. I Benu Kenka je znači tada tako to uradila, oni su se zatvorili u svojoj tvrđavi, muslimani su ih znači opkolili 15 dana. Nakon znači 15 dana oni su otvorili vrata pod uvjetom da znači ostave svo svoje bogatstvo, ali da njihovi životi i životi njihove porodice budu znači zaštićeni i da ih puste da odu. Prema jevrejskom zakonu svi ovi ljudi prema njihovom zakonu bi trebali da budu ubijeni. I prema prvom znači ugovoru, potpisu mira, oni su željeli da prema njihovom jevrejskom zakonu im bude suđeno. I prema tome bi trebali znači da budu suđeni. Ali pošto je ovo bio njihovo prvi prekršaj, znači način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio milostiv, on je znači nije želio da ih ekstremno kazni. Ali on nije mogao da dozvoli da ovakvo pleme, ovakvi ljudi budu ostavljeni u Medini i zbog toga znači su bili istjerani. I znači sa svake strane su imali neprijatelje i ovo bi bilo da ostavite jednu zmiju u svojoj travi da raste, da su oni ostavili ove Jevreje u Medini. I znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da Benu Kenka mora da napusti znači Medinu. I ovo je bio vrlo blaga kazna znači. I ovo je bilo urađeno samo radi sigurnosti Medine. A i u to vrijeme uopšte nije bilo nešto, oni su se uvijek micali s mjesta na mjesto. Ubada bin Samit je znači nadgledao ovo njihovo iseljenje, oni su se iselili i odšli prema Siriji. On je znači ispratio i onda se vratio. Njihovo, znači taj plijen tad je bilo samo oružje i neki znači njihovi alati. U mnogim znači predanjima se zabilježava da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da ubije sve njihove te ratnike, ali zbog toga što je licemjer Abdullah bin Salul molio poslanika i to da je zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem odustao. Ovo je totalno netačno. Nisu autentični prenošenja. Autentičan hadis jeste da su oni tražili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da će se predati, ali da on sačuva njihove živote i živote njihove porodice, da će ostaviti blago iza sebe ili imovinu svoju koju su imali. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to prihvatio, znači i da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto sakrije i nije uopšte moguće. I oni znači su tražili ovo od poslanika zato što su znali prema tome ugovoru da je i prema njihovom znači zakonu je bila smrtna kazna. I zbog toga su tražili to od poslanika i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to prihvatio zbog toga što je najmilostiviji bio. I zbog njegove milosti on im je ovo dao.
ali također je zabilježeno da zbog toga što je najvjerojatnije Allah Đelešanu bio nezadovoljan s njima, da nakon godinu dana kada su oni preseli od tali neka pandemija je izbila i da je to pleme znači svo umrlo. A postoje različita mišljenja kada se desila Benu Kenka ekspedicija. Neki kažu u Šavalu, drugoj hidžretskoj. Ibn Ishak i Ibn Hišam se različitog mišljenja. Onda neki govore da se to desilo poslije braka Hazreti Alija i Fatime radijallahu anha, što su se svi složili da se to desilo u blizini Zulhidža u drugoj hidžretskoj i da je Benu Kenka i dalje bila prisutna u Medini. I zbog ovoga Hazreti Mirza Bešir Ahmed kaže u svojoj knjizi da je on zbog ovog dokaza stavio da je to se desilo pred kraj druge hidžretske. Mr. Malgrolius piše tu da je kao pripisao čudan detalj zašto se ovo desilo, gdje nigdje se ne spominje ni u jednom hadisu, da dok je bio pijan, pošto tada nije bilo zabranjeno piće još, Hazreti Hamza ubio 2 kamile Hazreti Alija. On je to dobio iz ratnog plijena od Bedra. Pripisujući ovo bez ikakvih znači dokaza, Mr. Magnolius piše i da je poslanik kao sallallahu alejhi ve sellem napao Benu Kenka, kao da Hazreti Ali dobije ovu štetu, da namiri ovu štetu. On je ovo znači s tim povezao. Ovakva mržnja u historičkom tekstu je nešto što govori samo za sebe. Ironija ovoga je da ovaj pisac, Mr. Magrolius, je napisao da je ovo nešto što on sumnja sam, znači bez dokaza je napisao, da nije mogao znači da nađe dokaze ovoga, ali je on to prema svojim spekulacijama znači uradio, da nema nikakav drugačiji razlog za ovaj rat osim eto radi gubitka ovih 2 kamila. Njegovo mišljenje je vrlo čudno. Ovi historičari, nemuslimani i njihovim tekstovima tolika ta mržnja prema islamu da totalno znači prikazuju neke detalje islamske historije čudan način kao što je ovo. U budućnosti ću da spomenem ostale detalje u vezi ovoga. Ako Bog da, želim da vam napomenem da se svi molite u vezi trenutne situacije u svijetu. Kao rezultat rata između Hamasa i Izraela, brojevi nedužne djece Palestinaca i žena se povećava sve više i više. Brzina koja se znači ovo dešava i Izrael i druge velike sile koje upotrebljavaju znači ili prihvaćaju je nešto što ratni kao svjetski rat, nešto što je kao će biti neposredna stvarnost. Sada vođe nekih muslimanskih znači zemalja otvoreno govore kao što je i Rusija, Kina i zapadni komentatori govore da znači ovaj rat sve više se povećava. Ako se nešto vrlo mudro ne riješi, svijet će da bude uništen. Sve se znači emituje na vijestima i svi smo svjesni toga. Onda Ahmedi posebno trebaju da se okrenu molitvama. Ne trebaju da budu opušteni. Bar jedna seđda u svakom namazu treba da bude namijenjena da se molite za ovo. Nema vođe u nijednoj zapadnoj zemlji koji želi da radi sa pravdom u vezi ovoga. Niti imaju hrabrosti da kažu išta. Ahmedi i muslimani ne trebaju da se upuštaju u diskusije koji svjetski vođa
je dobar, a koji nije. Znači da kažemo ovaj takav i takav. Ovo su kao uzaludne stvari. Dok neko ne bude imao hrabrosti da znači donese kraj ovom ratu, oni su svi odgovorni da vode svijet u uništenje. Onda uz molitve i u svojoj okolini trebate da širite poruku da nepravda mora da se završi. Ako imate vezu s ljudima, onda trebate da ovo objasnite. Ovo je znači hrabrost. Ovo je standard da vi slušate i poštujete naređenje Allah dželešanhu. Predstavnici izraelske znači vlade ili Izraela govore da Hamas ubija njihove nedužne civile i da će oni da se osvete. Kako god, ova njihova osveta je prešla sve znači limite. 4 do 5 puta Palestinaca i njihovih života je izgubljeno prema reportima izraelskih znači gubitaka. Ako je njihov target da istrijebe Hamasa, kako kažu, onda neka se bore protiv njih. Zašto je njihov target djeca, žene, starci? Oni su zaustavili onda također vodu, hranu, medicinu civilima. Ovo je gdje njihova tvrdnja ljudskih prava nestaje. Neki ljudi znači usmjeravaju pažnju na ove stvari. Na primjer, prijašnji predsjednik Amerike Obama rekao je, iako mora rat da se znači bori, mora to da se desi prema pravilima rata. I civili ne trebaju da prolaze kroz ove nepravde. Sekretarni general UN-a je također se obratio, ali dok je on govorio, izraelska vlada je znači pokazala nezadovoljstvo njegovim govorom. Oni u cijelom svijetu koji sebe smatraju stvaračima mira, koji smatraju sebe da su najveći šampioni mira, ništa nisu rekli. Nisu potpomogli generalnog sekretara i njegov govor. Radije pokazali su nezadovoljstvo u vezi njegovog govora. Kakva god to situacija trenutna je nesigurna i sve više i više se pogoršava. Zapadne medije samo pokazuju jednu stranu ove priče i vrlo kratko drugu stranu pokazuju. Na primjer, nedavno neke žene koje su bile oslobođene, jedna žena je rekla da je vrlo dobro, da se prema njoj vrlo dobro su se znači u pritvoru ophodili. Ovaj report je zanemaren. Ali drugi statement je non stop u vezi tih zarobljenika Hamasa se objavljuje. Pravda nalaže da se sve znači kako i jeste emituje i predstavi, tako da svijet može da odluči ko je tlačitelj u ovoj situaciji, a ko je potlačen. Do koje mjere da se ovaj rat dešava i kada da se završi. Znači, sva situacija treba da se predstavi cijelom svijetu, a ne samo jedna strana ili jedno mišljenje. U svakom slučaju mi moramo da se okrenemo i fokusiramo na molitve. Mi trebamo da u svojim krugovima znači zaustavimo nepravdu i da se molimo. Treba da se molimo
Treba da u našim srcima se nalazi bol i da se molimo da ovi muslimani znači budu izbavljeni. Mi smo prihvatili obećanog Mesiju alejhi salama i unatoč tome da mi prolazimo kroz poteškoće od muslimana zbog ovoga, on je pokazao svoje sentimente i prema njima sljedećim riječima: o moje srce, imaj na umu ove ljude, jer poslije svega oni tvrde ljubav prema mom poslaniku. Onda naša ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem traži od nas da se mnogo molimo za muslimane, da nam Allah pomogne da to uradimo, da Allah podari razum muslimanima i shvatanje cijelom svijetu. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.